Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine ostala u igri za plasman u baraž na Evropsko prvenstvo naredne godine. Hiljade demonstranata izašlo na proteste optužujući tursku vladu za bombaške napade u Ankari, u kojima je ubijeno desetine osoba. Odgovornost za napad još niko nije preuzeo. Savez za bolju budućnost i formalno pristupa vladajućoj koaliciji. Glavni odbor stranke podržao pregovore o ulasku u vlast. Radetu Šerbedžiji uručen zlatni lovorov vijenac festivala MES. Pratite treći dnevnik federalne televizije. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine slavila je veliku pobjedu protiv Velsa 2:0 na Bilinom polju u pretposljednjoj utakmici kvalifikacija za odlazak na Euro 2016. S obzirom na to da je selekcija Kipra u drugoj utakmici ove grupe pobjedila Izrael 2:1, u posljednjoj kvalifikacijskoj utakmici koju igraju protiv Kipra našim zmajevima treba pobjeda kako bi potvrdili plasman u doigravanje. Hiljade demonstranata izašlo je na proteste u Istanbulu optužujući tursku vladu za bombaške napade u Ankari, u kojima je prema posljednjim podacima poginulo najmanje 95 osoba, dok ih je 246 ranjeno. Odgovornost za napad još niko nije preuzeo. Predsjednik Recep Tayyip Erdoğan navodi da je to bio napad na jedinstvo i mir u Turskoj. Osude napada u Ankari stižu iz cijelog svijeta. Prema informacijama kojima raspolaže Ministarstvo vanjskih poslova naše zemlje, među nastradalima u eksplozijama u Ankari nije bilo državljana Bosne i Hercegovine. Erdoğan ne podnese ostavku, uzvikivali su okupljeni demonstranti u Istanbulu optužujući predsjednika Recepa Tayyipa Erdoğana i vladajuću partiju Pravde i razvoja da su odgovorni za napad u Ankari. Podsjetimo, bombe su aktivirane među ljudima okupljenim ispred željezničke stanice uoči planiranog marša mira koji su organizirali radnički sindikati i udruženje građana te prokurdske i ljevičarske grupe u znak protesta protiv sukoba između vladinih snaga i kurdskih pobunjenika na jugoistoku Turske. 150 osoba je bilo ovdje kada se dogodila eksplozija. Počeli su bježati i minut kasnije dogodila se i druga eksplozija. Svuda su dijelovi tijela. Poginula su dvojica mojih prijatelja, a ja sam pobjegao. Turski premijer Ahmet Davutoğlu, koji je održao hitan sastanak sa šefovima sigurnosnih službi, potvrdio je da policija još istražuje navode da su za eksplozije odgovorni bombaši samoubice. Postoje veoma jake indicije da su napad počinila dvojica bombaša samoubica. Još jednom, u ime naše nacije, države, vlade i našeg naroda, pozivamo na zajedničku borbu protiv terorizma. Turska vlada je napad okarakterizirala kao teroristički, a zbog najsmrtonosnijeg napada te vrste na tlu Turske, Davutoğlu je proglasio trodnevnu žalost u zemlji. Ovaj teroristički napad je svirep zločin protiv Turske republike, naše nacije i demokratije. Uz oštru osudu napada, turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan pozvao je na solidarnost i odlučnost kao odgovor na teror. U saopćenju Erdoğan navodi da oni koji stoje iza napada žele izazvati razdor u društvu. Prokurdska opoziciona narodna demokratska partija tvrdi da su meta napada bili njeni članovi, dok lider te partije za napade koji naziva velikim masakrom optužuje zvaničnu Ankaru. Nekoliko sati nakon napada, militantna radnička partija Kurdistana proglasila je privremeni prekid vatre u oči izbora u Turskoj, zakazanih za 1. novembar. U saopćenju objavljenom na internet stranici bliskoj toj grupi PKK navodi da prekida sva neprijateljstva kako bi izborni proces mogao teći mirno. Ističu da neće pokretati napade ukoliko ne budu napadnuti. Sve je izvjesnije da će SBB uskoro i zvanično postati novi član vladajuće koalicije u državi. Na današnjoj sjednici glavnog odbora ove stranke data je podrška predsjedniku stranke Fahrudinu Radončiću da nastavi razgovore sa predsjednikom SDA Bakirom Izetbegovićem o formiranju vlasti. Glavni odbor SBB-a dao je podršku predsjedniku ove stranke Fahrudinu Radončiću da nastavi dijalog sa SDA koji će dovesti do formiranja vlasti, a samim tim i stabilne parlamentarne većine. Glavni odbor je zaključio i visoko cijeni ponudu stranke demokratske akcije njenog predsjednika gospodina Izetbegovića Savezu za bolju budućnost da zajednički formiramo vlast na svim nivoima.
Za naredne dane najavljuju intenzivirane razgovore koji bi trebali biti zaključeni potpisanim dokumentom. Tada bi trebale biti definisane eventualne promjene u državnoj vladi. Za SBB pregovora sa SNSD-om nema, dok se eventualno ne odreknu referenduma. Iz ovog se može zaključiti da bi vjerovatno i prihvatili tu stranku u novom vijeću ministara. Sa druge strane, SDS je i dalje pri stavu da nema razloga za rekonstrukciju na državnom nivou i ulazak SBB-a. Međutim, predsjednik SDA smatra da bi u interesu Bosne i Hercegovine moglo biti približavanje stavova SBB-a i SDS-a. Ja ću raditi na tome da se i tu neki frontevi zatvori. Da li će do toga doći, ne znam. Za sada imamo jedan otpor SDS-a, ja forsirati stvari neću uslovljavati, nemam namjeru preglasavati. Iz Demokratske fronte poručuju, vijeće ministara neće samovoljno napustiti, ističući da sadašnja struktura vlasti na tom nivou dobro funkcioniše. Sada je naredna želja HDZ-a i Dragana Čovića da se prvo eliminiše DF iz vijeća ministara i to bi onda značilo početak povratka SNSD-a i Milorada Dodika u vijeće ministara. Naglašavaju da ulazak SNSD-a neće dozvoliti u federalnu vladu i ponavljaju stav da potpredsjednik federacije Milan Dunović neće biti kočnica za imenovanje novih ministara pod uslovom da SDA, HDZ BiH i SBB dostave više od 50 potpisa iz zastupničkog doma parlamenta federacije i da ministri nisu iz SNSD-a. Kantonalni sud u Sarajevu odredio je jednomjesečni pritvor za 12 uhapšenih u akcijama Koral i Tango. Osumnjičeni su za niz krivičnih djela, između ostalog za utaje poreza i navođenje na prostituciju. Sinoć 8, jutros pred sudom ostala četverica osumnjičenih. Prokurista firme Holiday Resort i vlasnik restorana Park Prinčeva Alen Čengić, organizator kriminalne grupe koja je osumnjičena da je počinila niz krivičnih djela, među kojima i utaju poreza od više od pola miliona maraka. Tužilaštvo je navelo koje radnje su počinile osumnjičeni i da su činjenjem tih krivično-pravnih radnji između ostalog ometali provođenje stečajnog postupka koji za cilj ima namirenje stečajnih povjerioca, između ostalog i radnika stečajnog dužnika. Čengićeva grupa je prema dokazima tužiloštva nezakonito ušla u posjed hotela Holiday, prijetila i zastrašivala stečajnog upravnika, ukrala umjetnička djela. O svemu tome posvjedočit će poznati sarajevski kriminalac koji je dobio imunitet Mirza Hatić. Napravljen je sporazum 2.10. gdje je gospodin Mirza Hatić za određene pogodnosti koje su mu trebale svjedočio određenim stvarima koje se nisu desile. Kao da sam ja neka glava neke porodice, nekog nekog kartela, direktor Hađbari zadužen za upravljanje narkoticima, a mene Tuškić za upravljanje drugim oružjem, tako mi to liči kao organizovani kriminal, u stvari smo mi stvarno htjeli učiniti nešto dobro. Čengić i grupa bili su i pod posebnim istražnim radnjama. Tužilaštvo raspolaže dokazima da je on, zahvaljujući svom utjecaju i novcu, pokušao doći do odgovornih osoba u Poreznoj, Upravi za indirektno oporezivanje, Općinskom i Kantonalnom sudu, kako bi izdejstvovao odluke koje bi mu išle u korist. Evo sadržaja jednog od prisluškivanih razgovora koje tužilaštvo interpretira kao pokušaj utjecaja čak i na Ustavni sud BiH. U srijedu je sjednica. Prvo treba da se desi da bude na dnevnom redu, a onda da malo vijeće to izglasa. Svi mi obećavaju, a još nije na dnevnom redu. Dakle, top prioriteta, top, vrhunski prioritet, najbitnije mi je to. No limit, 1, 10, 100 km i još dodaje 3 nule. Do pola miliona idi, nema limita. Čengića sarajevsko tužiloštvo tereti i za navođenje na prostituciju. Navodno je dogovarao pružanje seksualnih usluga svojim poslovnim partnerima. Znate, hoteli su ono što jeste, u hotelima dolaze razni ljudi, imaju razne zahtjeve i da biste nekoga, ajde da koristim izraz koji nije omiljen, skinuli, prebacite nekom drugom, nek to drugi neko rješava. Podsjetimo, Alen Čengić i još 15 osoba uhapšeno je u četvrtak, a tužiloštvo je određivanje jednomjesečnog pritvora zatražilo za njih 12. Najmanje 100.000 osoba protestiralo je u Berlinu zbog najavljenog transatlantskog sporazuma o slobodnoj trgovini. Demonstranti koji su se okupili u organizaciji Konfederacije radničkih sindikata strahuju da će taj sporazum sniziti standarde o sigurnosti hrane i minimizirati lokalne propise, jer će međunarodni arbitražni paneli imati ovlaštenja da rješavaju eventualne sporove. Evropska unija i SAD pregovaraju od 2013. godine o transatlantskom sporazumu o trgovinskom i investicionom partnerstvu.
Njemačka vlada se zalaže za taj sporazum jer vjeruje da će pojačati globalnu privredu i da će malim i srednjim preduzećima dati bolju šansu na svjetskom tržištu, smanjujući birokratiju. Slovenski premijer Miro Cerar svečano je otvorio gradilište na autocesti Hamburg-Atena kroz Sloveniju na dionici Draženici-Gruškovje, a na kojoj dio radova obavlja BH kompanija Euroasfalt. Družba za autoceste Republike Slovenije iz Ljubljane potpisala je u augustu ugovor u sklopu kojeg je Euroasfalt d.o.o. Sarajevo zvanično dobio posao vrijedan 15 miliona maraka. Direktor za inozemne poslove u Euroasfaltu izjavio je kako se radi o značajnom projektu, te dodao kako je ovo dobar način propagiranja Euroasfalta koji je postao značajna firma u regionu. Priča o turističkom gradu u Trnovu trebala bi uskoro da postane stvarnost. Danas je najavljen početak realizacije tog projekta. Projektom je predviđena gradnja sadržaja poslovnog, stambenog, rekreacionog, sportskog i kulturnog karaktera. Ukupna vrijednost investicije procijenjena je na oko 4,5 milijarde konvertibilnih maraka, što je do sad najveća pojedinačna strana investicija u regionu. Uprkos velikim očekivanjima investitora, ima i onih koji su sumnjičavi, kojima nije u interesu turistički i privredni razvoj ovog dijela Bosne i Hercegovine. Mi smo u ovome periodu šutjeli i radili zajedno sa onima koji smo mislili da trebamo raditi. A moramo da kažem da ima i oni koji obstruišu ovu vrstu projekta, ali oni koji obstruišu nećemo danas o tome pričati, ali u narednom periodu ćemo sigurno prozivati imenom i prezimenom svi oni koji nam budu stali na putu. Lokacija je urbanistički prihvatljiva za gradnju ovog kompleksa, a u izradi je i prvi plan gradnje. Opština Kalinovik investitoru je zemljište dala na koncesiju u narednih 99 godina, što je prvi slučaj u Bosni i Hercegovini. Treba da znamo da je planom višeg reda, razvojnim planovima, taj prostor namijenjen za tu namjenu. Znači, nalazimo se u okvirima zakona. Trnovo spada u grupu nerazvijenih opština i ovaj projekat digao bi lokalnu privredu na noge. Šanse su veliki turistički potencijali. Stabilnost i turistički potencijali privlače investitore. Kada sam vidio Trnovo, znao sam da je to najljepša lokacija koju sam vidio u cijelom svijetu. Skoro svi potencijalni kupci su izrazili želju da mjesec, dva svoga odmora provedu u Bosni i Hercegovini, u vazdušnoj banji, kakvo je Trnovo. Početak radova planiran je za april i maj naredne godine, a rok završetka radova je 8 godina. Potpisnici ugovora ističu da ovaj projekat neće biti kopija Beograda na vodi, te da će sav novac koji bude uložen u Bosnu i Hercegovinu tu i ostati. Velikanu scenske umjetnosti, glumcu Radetu Šerbedži, danas je dodijeljeno najznačajnije priznanje Internacionalnog teatarskog festivala MES Zlatni lovorov vijenac za poseban doprinos razvoju teatarske umjetnosti. Ovaj lovorov vijenac Rade je dobio nakon 50 godina uzbudljive karijere kroz koju nam je podario nezaboravne uloge. Na pozornicama bio je Hamlet, Richard II, Don Juan, Pergind, Kralj Lir. Uz Ivicu Kičmanovića, Matana Potrku, Nikolu Teslu i druge likove TV serija smo odrastali. Pred rat bili zahvalni za njegovu borbu za mir, a nakon rata ponosni na međunarodne uspjehe njegovih filmskih uloga u ostvarenjima Prije kiše, Svemirski kauboj, Nemoguća misija, Zdrpi i brišći, Harry Potter i drugi. Hvala ti što si nam inspiracija već 50 godina i nadam se da si tek na pola puta. Gotovo jedan zagrljaj koji će mi ostati uvijek u pamćenju na onim protestima u Sarajevu. Samo mi je neko prišao, zagrlio me i pjevali smo Neću da pucam na druga svog. Uz zahvalu na priznanju, Rade je istakao da je za njega najveći vrhunac umjetnosti kojeg je doživio Sarajevski teatar za vrijeme rata. Šta čovjek umjetnosti mora učiniti i šta je njegov vrhunac? Vrhunac je dati sve od sebe, svoju ličnost, svoju hrabrost, pa ako treba i život, za umjetnost i za istinu. Hvala vam. Šerbedžija ponovo nakon 23 godine igra pred sarajevskom publikom u predstavi Antigona 2000 godina kasnije, kojom će sutra zvanično biti zatvoren 55. festival MES. Radi velikog interesovanja, predstava će imati još 4 izvođenja. U nastavku saznajte kako će vrijeme biti narednih dana. Sutra u našoj zemlji vremenske prilike slične današnjim.
oblačno sa padavinama na cijelom području Bosne i Hercegovine. Vjetar će biti umjerene jačine sjevernog i sjeverozapadnog smjera. Jutarnja temperatura kretat će se između 8 i 10, na jugu do 13, a najviša dnevna od 13 do 15, na jugu zemlje do 17 stepeni. U Sarajevu oblačno sa kišom, jutarnja temperatura oko 9, a najviša dnevna oko 13 stepeni. U narednim danima meteorolozi najavljuju promjenjive vremenske prilike. Sutra oblačno sa padavinama, u ponedjeljak prije podne oblačno sa slabom kišom, a u drugoj polovini dana očekuje se postupno smanjenje oblačnosti. U utorak ujutro će u našoj zemlji biti više sunca. Sredinom dana doći će do novog naoblačenja sa zapada koje će usloviti kišu. Poslije podne i u noći na srijedu veće padavine. Dnevne temperature na jugu zemlje će se penjati do 18 stepeni. Nepovoljne biometeorološke prilike uzrokovat će jačanje tegoba kod meteoropata i hroničnih bolesnika. Moguće su reakcije na vrijeme poput glavobolje, reumatskih bolova, nervoze i nesanice. Pratili ste vremensku prognozu. Ugodna noć. Toliko u trećem dnevniku Federalne televizije. Dežurna ekipa vam želi laku noć.